Kuća Mesarovića u ulici Fruškogorska broj 21 u Popincima, podignuta u drugoj polovini 18. veka, predstavlja kulturno dobro od velikog značaja. Prizemni objekat izdužene pravougaone osnove sa dvovodnim krovom i tremom celom dužinom dvorišne strane svedoči o tipičnoj seoskoj arhitekturi tog perioda. Fasada je nekada bila ukrašena malterskom plastikom, soklom, profilisanim vencem i plitkim pilastrima, iako su dekorativni elementi danas delimično oštećeni. Kuća ima izuzetan istorijski značaj jer je u njoj 1787. godine boravio Karađorđe tokom svog puta ka Srbiji u vreme pre Prvog srpskog ustanka. Spomen ploča na objektu podsjetnik je na ovaj važan istorijski događaj, a kuća predstavlja značajan deo kulturno-istorijske baštine opštine Pećinci.